Sat kao dar za 20 godina radnog staža uručen je i Mladenu Drinčiću, koji radi na poslovima sistem administratora. Izuzetno mi je drago za ovu nagradu danas. Ipak, kao što je prije mene rekla gospođa Ljiljana, nastavlja se tradicija. Ja se nadam da će poslije mene i mnogi drugi doživjeti ovih 20 godina da dobiju sat. Ljiljana Štrbac-Vujčić, direktor sektora kadrovskih, pravnih i opštih poslova u ArcelorMittalu Prijedor, rekla je da je ovo jedan od načina da se zahvale svojim radnicima. Ove godine 18 radnika je dobilo satove. Inače, htjela bih da istaknem da je ovo tradicija u našoj firmi. Od kako je osnovan ArcelorMittal 2004. mi smo preuzeli tu tradiciju od RŽR-a kao našeg osnivača i do danas evo održavamo tu tradiciju i nadamo se da će ona da živi dok god živi ovaj rudnik, a svi se nadamo da će to da bude što je duže moguće. Ova svečanost upriličena je povodom Dana rudara i 15 godina poslovanja ArcelorMittala u Prijedoru.